Niš-Istanbul prva je aviolinija od javnog interesa koju je u ovoj godini uvela Air Srbija sa aerodroma Konstantin Veliki. Biće uvedene još 4 redovne i 2 sezonske linije, a ova se posebno izdvaja jer se na toj relaciji očekuje pojačanje privredne aktivnosti. Danas je krenuo let za Istanbul i to nas posebno raduje s obzirom na to da imamo veliki broj onih koji će iz Niša leteti za Istanbul, što turistički, što naši privrednici koji posluju, odnosno turski privrednici koji posluju u Nišu i u Vladičinom Hanu, u Lebanu i uopšte u ovom delu Srbije. Kada sam dobila informaciju da će leteti avion za Istanbul i iz Kraljeva, pitala sam pa dobro da ćemo imati toliko putnika. Kažu da, posebno ljudi iz Novog Pazara, posebno ljudi koji posluju, godinama imaju svoje firme ovde u Nišu i okolini. Istanbul je jedan veliki svetski centar, sa jedne strane povećanje trgovine, sa druge strane povećanje turizma, sa treće strane mogućnost konekcije ka bliskoistočnim zemljama. Podsjetit ću vas da je mogućnost konekcije iz Istanbula vrlo, vrlo velika i ka Kini i ka Arapskim Emiratima, dakle, pogotovo imajući u vidu da će se saobraćaj obavljati ka novom aerodromu u Istanbulu. Podsjetit ću vas da imamo i dobru i dosta jaku srpsko-tursku privrednu komoru koja takođe okuplja veliki broj privrednika iz Turske koji posluju u ovom delu Srbije, tako da se nadam da će ovi letovi biti puni i da su cene karata pristupačne, bar sam takvu informaciju dobila. Pored novih letova iz Niša, linije od javnog interesa uspostavljaju se i sa aerodroma Morava kod Kraljeva do Istanbula, kao i sezonske linije Kraljevo-Solun i Kraljevo-Tivat. Air Srbija će do tih destinacija leteti do kraja 2023. godine.